defileja je generalni inspektor policije Borislav Šarić, zamjenik je glavni inspektor Goran Amidžić. Da svečani defile počne. Možete početi. Razumem, gospođo predsjednice. Teroristička jedinica planira, organizuje i izvršava najsloženije bezbjednosne poslove i zadatke. Za ratne zasluge jedinica je više puta odlikovana ordenka Gradiška, Prijedor, Bijeljina, Zvornik, Istočno Sarajevo i Foča. Navo vas na povećani stepen rizika, blokade, terena, prilikom pretresa i dubinskog obezbjeđenja trase kretanja, ličnosti koje se pod... Mnogo obezbjeđenja. Drugi motorizovan je šalon čine službena motorna vozila marke Škoda na čelu inspektor Nenad Klincov. Specijalizovana službena motorna vozila su marke Volkswagen T6 kombi. Peti motorizovan je šalon čine borbena vozila policije na čelu vozila Despot proizvedeni u tehničkom remontom zavod obratila se sredstva za sufinansiranje projekta koji vodi oko vozila obezbijedila je vlada Republike Srpske. Inspekti i drugi naoružani grupa preostanci i upeknice nam tehničkih sredstava. Šesti onaj komandir 4. vatrogasne brigade, su članovi boračke organizacije grada Banja Luka, dok treći je šalon čine pripadnici ratnog sastava specijalne brigade policije Republike Srpske, koji su... Boračka organizacija Republike Srpske djeluje u svim opštinama i gradovima Republike Srpske. BOS ima više od 100... Peti ešalon pored predstavnika boračke organizacije Republike Srpske čine i... Najljepša se zora budi, časnim i ponosnim, živem za sjaj, koli prko sam je moj zavičaj. Moji oca naše glase i oca nam budi spas. Onima koji su stvarali Republiku Srpsku, svima onima koji su donosili važne odluke. Tak si, starošnjivu, rodnjivu, vraćam se kući živ.